Sarajevo je. Nasmijani dječak. Hiljadugodišnji stečak. Lepršava Ferhadija. Čarobna Tabija. Grad filma i kulture. Vanvremenske arhitekture. Inspiracija za umjetnike. Magično mjesto za putnike. Dragulj što Evropu krasi. Jer ga herojska armija spasi od zlikovaca i ubica, od tenkova i haubica. Hrabri vojnik nije dao da pobjedi čovjek zao. Sjećamo se odvažnih boraca, slavnih i viteških brigada. Vi ste ponos države i ovog grada. Prvi korpus armije Republike Bosne i Hercegovine. Gospodo vojnici, pozdrav domovini!